Evo, kak je ovo bilo veselo, tako bude i veselo. Ja moram još reći da u subotu od 11 ur do 9, pa i posle 9 budemo imali prikaz života na selu, dječji pokloni festival, Svete nedelje, Kokotiček, dječji kajkavski glazbeni festival s novim pjesmama na pozornici, dragi naš kaj. Došel u 9 i gosti iznenađenja. U nedelju isto od 11 kreće, to je prikaz života na selu do 9. Dakle, oni koji su pomalo već izabrali kako se to živi na selu, evo, probajte, ne. Od 3 ure bude pokloni festival RH. Onda bude državna 7 ur spotra kuburaša i naravno 8 ur veliki glazbeni festival s novim kubenkama na pozornici, dragi naš kaj. Naravno da cijeli vikend na toj prekrasnoj livadi i neuzoranoj ledini naše kulture budu gastro-etno prezentacije života u 7 selskih dvorišta, selski život u izvornom obliku, domaći proizvodi, suveniri s cijele lepe naše, starinske igre za najmlajše, starinske igre za srednje i za najstareše. Onda morate s konjekom i zapregom iti okoli jezera, budete vidjeti stare traktore, kuburaše, velikim kuburama, jelipuce. Onda budete mogli jahati konje, ponije, dječji program, a sve to vas budu vodili ovaj trio Drile, Barek i Videk, kako smo već nabrojili. Naravno da uz to veselje možda nije niti tako lako naslutiti u ovom zimskom, pa i korismenom vremenu, ali već 1.6. bu sve kak Bog zapoveda. Tako da vas još jedan put pozivam, dođite na dragi naš kaj, dođite u Svetu nedelju na jezero Orešje 1. i 2.6. Bog vas blagoslovil i čim kesneše sebi primi. Hvala. Sjajna mjesečina,